češća rođena, Pamela Anderson. Gdje si, brate? Kako mi je devojka? Pa Jennifer Lopez! Jennifer Lopez. Baba voli Jarca. A što ti kući? Jennifer Lopez. E to mi je pička! Baci me licenc, baci me suda! Jennifer Lopez. E to mi je pička! Ja sam iz Surduka. Dao sam 6 kuća. 4 dnevlja. Ukorac, sve. Jennifer Lopez. E to mi je pička. Kaže izda pismu. Kako ti je Čečolina? Najviše volim da jebem na groblju. Rašo. Ti se skloni. Radim kad BBC televiziju. Jennifer Lopez. Kako to jebem? Pa to je kao. Kako ti je Čečolina otišla u penziju, ti... Sad jebem Jennifer Lopez. Na Bahame. Skloni se. Pa bio sam na Bahamima. Dao sam 6 kuća iz Surduka. Dao sam pičku matru. Otiča ti Čečolina u penziju. Nemoj da smetaš, radiš za BBC. Ovo BBC snima. Jennifer Lopez. Ne može niko pričati. Pa kakvi kurac, regioni u kurac. Jennifer Lopez. Dobro, sad skupljamo. Ne sad. Branko, skloni se. Sad skupljamo igračke za decu bez roditelja. Pa boli mene kurac. Jennifer Lopez. Šta me vole kurac? Pa ja živim za devojku. Kava njajka! Devoj! A ko će čuva ženi 4 djece? Jennifer Lopez. Baham, Jennifer Lopez. U ponedjeljak spašali! Skol! Po Jennifer Lopez! To mi je devojka, a neka Leuša! Pičkava materija. Eno tamo ode Jennifer Lopez. Tako je kurac, da ne jebem. Više ne pričam sa Srbijom. Samo Jennifer Lopez! Rašo, idi bre Čečolina. Bahami! Pičkava materija. Jennifer Lopez. E to mi je pička, neka Leuša. Više neću da pričam sa Srbijom ošto. Pička Jennifer Lopez.